direktorica muzičkog vaspitanja Svetlana Bulatović-Stanišić. Dobro jutro. Dobro jutro, Milena. Dobro jutro svim vašim gledaocima. Hvala što ste izdvojili vrijeme za nas. Pa da čujemo kako ste osmislili ovo muzičko takmičenje, koja su pravila karaoke. Znači, htjela bih prije svega da kažem, prije nego vam odgovorim na postavljeno pitanje, kao što ste rekli u najavi, naša škola se pridružila kampanji Uči doma, s obzirom da ne možemo da izlazimo vani koliko bismo htjeli i željeli, tako da moramo da ostanemo doma i mi smo pokrenuli kampanju Pjevaj doma. To je zapravo muzičko takmičenje koje je osmišljeno, karaoke koje su osmišljene za učenike osnovnih škola Crne Gore. Čujete li me? Čujemo, slobodno nam saopštite najvažnije informacije, ne morate prekidati. U redu. Kad kažem da smo pokrenuli inicijativu, to se odnosi prije svega na moju koleginicu i prijateljicu Dušanku Dudu Vujičić, profesoricu razredne nastave i ujedno magistra informatike i mene kao profesora muzičke kulture u istoimenoj školi, znači Ratko Žarić. Naša zajednička ideja je dobila punu, ali zaista punu podršku od strane naše uprave i direktora Vlastimira Medojevića. I htjela bih prije nego vam odgovorim inače na pitanje koje ste mi postavili da kažem otkud zapravo saradnje sa gospođom Vujičić. Ona je naime prethodnih 15 godina vrlo uspješno sprovela, odnosno sprovodi ona i nastavu, koristi savremena sredstva i web alate i tako da smo mi spojili informatiku sa muzikom. A kako smo je spojili? Tako što je Duda preuzela taj dio tehničkog dijela posla, postavlja materijale na sajt, osmišljava glasanje, izrada i slanje matrica djeci, virtualne muzičke dvorane i rad u svim alatima. A što se tiče tog mog rada, on se odnosi na ostvarivanje velikog, ali baš velikog broja kontakata sa mojim kolegama iz ostalih škola, i to što sam uputila djecu i pomogla u odabiru kompozicija. Da, koliko je do sada... Sad bi se vratila na vaše postavljeno pitanje, može li? Može, ajde da čujemo kako ste osmislili vi muzičko takmičenje i koliko je pristiglih radova. Recite mi, Leva. Kako ste osmislili ovo muzičko takmičenje i koliko je pristiglih radova? Ok, hvala. Nego mi malo nešto šuštije, čini mi se da je bolje preko vislušalica. Takmičenje će se znači realizovati kroz dvije etape. Prva etapa je da učenici dostavljaju svoje audio snimke koje mi postavljamo na sajt naše škole. To je dakle virtualna učionica osnovne škole Ratko Žarić gdje će biti dostupni svim članovima žirija. E sad, kad dođu ti audio, kad pristignu audio zapisi, dijelimo ih u dvije grupe. To je za razrednu nastavu, to vam je uzrast od prvog do petog razreda i za predmetnu nastavu od šestog do devetog. Sve postavljamo, kao što sam vam rekla, na tu virtualnu učionicu škole, odnosno na Moodle platformu. I to je dakle ta prva etapa. Nakon toga članovi žirija odabiraju 11 najboljih kompozicija iz grupe razredne nastave i iz grupe 11 iz grupe predmetne nastave i naravno taj odabir će se izvršiti na jedan lijepi dan, a to je 12. maja. Po evrovizijskom sistemu glasanja, znači ide od 10 do 1, ko bude imao najveći broj glasova ide 10, a naravno ko najmanje 1. Da, do petka su prijave, će se zapravo sklopiti, odnosno dobit ćemo polufinaliste, a to je njih 11, opet ponavljam, iz te razredne, odnosno 11 iz predmetne nastave. Do petka su prijave, na koji način se mogu prijaviti i poslati svoje izvedbe svi zainteresovani učenici, da čujemo još za kraj. Slabo vas čujem, ali pretpostavljam koje je pitanje. Znači, mogu da se prijave na sajt osnovne škole Ratko Žarić. Odnosi se na djecu, kao što sam rekla, od prvog do devetog razreda osnovne škole. Htjela bih da kažem, ako mi dozvoljavate, da ova druga etapa takmičenja, to je zapravo već finalno veče, koje će se organizovati u virtuelnoj muzičkoj dvorani, kako smo mi nazvali tu Zoom platformu za ovu priliku, gdje će učenici
debate. Biće zastupljeni i članovi žirija, takmičari, kao i glasači od takmičara. I u finalu direktno tri najbolja izvođača iz grupe malih, to je znači iz razreda nastave, i tri izvođača iz grupe predmetne nastave.